Imam nekoliko poruka koje bih htio podijeliti sa vama. Prva je, možda smo vam dosadili sa čestim ponavljanjem kako radimo zajedno, ali zaista je i ovaj projekat rezultat zajedničkog rada. Građana koji su se udružili, opštine, vodovoda, ministarstva poljoprivrede i naše zadovoljstvo i ne skrivamo kada pokažemo rezultate zajedničkog rada. Da li smo sad nekome poremetili planove sa tim zajedničkim radom, to nije za ovu priliku. Druga poruka je, kao što ste sami čuli, Sve veći broj mještana hoće se vrati na svoje ognjišta, među njima će biti i mladih, bit će i oni koji su možda stariji, ali hoće da obnove svoje ognjišta i mislim da je to najbolji efekat zajedničkog rata. I treća poruka je da se mora malo krenuti budućnosti, mnogo više nego prošlosti. Sve o što smo radili ovih proteklih nekoliko nedelja, radili smo zbog toga što želimo da zajednički proslavimo deset godina nezavisnosti i da otvorimo vrata za sljedećih deset godina tako da smo jednu cijelinu uspjeli da privedemo kraju sa nizom pogona koje smo otvorili, sa nekoliko vodovoda koji su završeni u Crnoj Gori, jedan od njih je i u Piperima i to je sada samo uvod u ono što nas čeka u narednih deset godina. Dakle, ako neko misli da smo time završili posao, grdno se vara. Mi sa ovim samo dižemo standarde iz dana u dan jer hoćemo da osvajamo nove ciljeve i hoćemo zajednički da nastavimo da radimo sa ljudima. Ono što bih kao ministar poljoprivode volio to je da što je moguće više mladih ljudi se uključuju u poljoprivrednu proizvodnju, i da ta poljoprivredna proizvodnja bude onaka kakva smo vidjeli ovih dana, agrobiznis, a ne agrosocijala. Nek vam voda bude na zdravlje, nek vas prati sreća i da uživate u onome što ste vi sami stvarali, uz iskrene želje da u Ministarstvu poljoprivreda svim ljudima koji rade u Ministarstvu možete uvijek naći pouzdane partnere. Hvala.